Žensku kadetsku selekciju Srbije u košarci ove godine očekuje evropsko prvenstvo od 4. do 12. avgusta u francuskom Buržu. Sasvim je sigurno da će u našem državnom timu igrati Nadija Smailbegović, a na širem spisku nalazi se još jedna Novopazarka, Minela Mehović. Minela Mehović je prošlu sezonu provela u Kragujevačkom Radničkom 2016, a trenutno se s grupom igračica rođenih 2001. nalazi na pripremama u Karatašu koje će trajati do 17. juna. Kao i Nadija Smailbegović, koja trenutno igra za mađarski Vašaš, karijeru je počela u ženskoj ekipi košarkaškog kluba Pazar. Trener Ivan Đoković kaže da to mnogo znači za žensku i novopazarsku košarku uopšte, ali i da je sve moglo da se podigne na veći nivo. Nadija je već ovo drugo okupljanje, ona je prošle godine učestvovala kao drugo godište, znači 2002. sa 2001. i nisu ostvarili neki zapaženi rezultat, međutim ove godine znači njihovo godište nosioci, sigurno očekujem znači mnogo neki bolji uspjeh na tom prvenstvu. Nadija je prošle godine bila u toj petorci svojim nekim radom u ovoj prošloj sezoni gde je igrala u Radničkom iz Kragovica, Minela Mehović izborila, stavio svoj neki status da se priključi pripremama tim devojčicama. Ja iskreno očekujem da čak i ona može da se nametne da bude taj putnik, da bude u tih 12 igračica koji će da budu putnik na tom evropskom prvenstvu. Još dve košarkašice Pazara uskoro će školovanje i karijeru nastaviti u inostranstvu. Budimpešta bi trebalo da bude naredna destinacija za Anju Popović i Smihanu Škrijelj. Pored njih u našem klubu isto ima jako te neke mlađe dece koje dolaze. Tako da ta neka budućnost, uz još malo neku bolju organizaciju i neku podršku grada, da se napravi ta konačna neka ženska ekipa za neki naredni period 3-4-5 godina, sigurno bi imala znači, veoma veliku perspektivu i eto, možda ne bi možda bila kao odbojka sad muška, ali da igra prvu ligu, što da ne. Ženski košarkaški klub Pazar se prošle sezone takmičio u drugoj ligi, kasnije je razigravao za plasman u elitni rang, ali je ugašen zbog nedostatka novca.